Prema tome je taj susret Slade kao čovjeka koji je upadao i završio arhitekturu, građevinu, a je li Boba to zna, on je imao i titulu doktora filozofije i jednog mladog obrazovanog vladara. Rezultirao je ovim kasnijim projektima. Nikola je jako dobro znao, ako hoće svoju državu da uključi u savremene evropske tokove, on mora nešto da radi s prostorom, mora da izgradi prostor. Tada su počeli ti veliki Sladovi projekti. Posto što znači prostor, uzmite konkretno Zeckinu. Vi dobijate teatar, koliko luka ima Cetinje, tada 4-5 hiljada stanovnika. Nema više. Dobijate teatar. I to dobijate teatar kvaliteta srednjoevropskih teatara.